Prijatelji iz sporta, želimo vam dobroveče. Evo nas u još jednom izdanju emisije Sportak na Jueko televiziji, zato vas pozivamo da u narednih 20 minuta ostanete uz naš program. Na samom početku govorimo o fudbalu. Na gradskom stadionu u Subotici, pred nešto više od 1000 gledalaca, u 10. kolu Jelen Superlige domaćin Spartak Zlatibor Voda odigrala je nerešeno protiv ekipe Jagodine u utakmici u kojoj oba rivala mogu da žale za dva izgubljena boda. Gosti su meč počeli defanzivno sa jednim istorijnim napadačem Pericom Ognjenovićem. Igrači u belim dresovima nisu imali konkretan odgovor na takvu igru gostiju, tako da u prvom poluvremenu nisu imali neke ozbiljnije šanse za pogodak. Ekipe su istrčale u sledećim sastavima: Spartak Zlatibor Voda, Jovanić, Pešić, Šarac, Popović, Milanković, Bratić, Mić, Mirić, Ubiparip, Misini i Veselinov, dok su igru još ušli Bošković, Torbica i Janjuš. Trener Jagodina odlučio se za sledećih 11: Zečević, Cilinšek, Mihajlović, Đorđević, Nikolić, Marijanović, Živković, Novković, Ognjenović, Vusuljanin i Đilas, dok su igru još ušli Bjelić, Čančarević i Živković. Meč je vodio Dragan Krstić, dok su mu pomoćnici bili Igor Radojčić iz Beograda i Vlatko Panić Beograd. Žute kartone dobili su Pešić, Bošković, Spartak Zlatibor Voda i Marijanović Bijelić Jagodina, dok je crveni karton na kraju utakmice dobio Bošković. U prvom poluvremenu domaćini su imali prvu priliku. U 18. minutu posle dodavanja Ubiparipa i Misinija na odbijenu loptu je naletao Nikola Milanković. Uputio dobar udarac, ali je golman Jagodine uspešno odbio loptu. U 24. minutu gosti dolaze do prve šanse. Posle asistencije Cilinšeka, Vusljanin pogađa spoljni deo mreže. Domaćin u 31. minutu mogao da skupo plati grešku Mijića. Ognjenović je presekao akciju Spartak Zlatibor Vode, uposlio Vusljanina, ali je odličan golman Milan Jovanić ponovo bio na pravo mesto. U 39. minutu gosti pokušavaju ponovo preko Perice Ognjenovića, ali i ovaj pokušaj zaustavlja Jovanić. U nastavku susreta, u 54. minutu, golom Vusljanina, Jagodina je povela sa 1:0. Dočekali su gosti svoju šansu iz brzo kontranapada kada je Novković prošao po levoj strani, uposlio Vusljanina koji postiže vodeći gol. Nakon primjenog gola, Subotičani su krenuli agresivnije i zaigrali kako smo ih navikli gledati ove sezone. Trener Zoran Milinković, primoran rezultatom, uveo je napad Janjuša i oporavljenog Torbicu. Kako se meč bližio kraju, tako su fudbaleri Spartak Zlatibor Vode sve više pretili. U 79. minutu susreta Vladica Veselinov se poigrao sa odbranom gostiju, koji ga ruše na ivici 16-terca, nakon čega sudija dosudio slobodan udarac za domaće. Slobodan udarac idealno izveo Janjuš, koji je prebacio živi zid i loptu smestio u mrežu iza leđa Zečevića. Posle izjednačujućeg gola utakmica je živnula i do kraja meča obe ekipe su imale idealne šanse za pobedu. Jagodina zapretila preko Vusljanina, koji pogađa stativu, a u samom finišu meča domaći su imali idealnu šansu za potpuni rezultatski preokret. Međutim, šutevi Janjuša i Misinija nisu rezultovali pogotkom. Mi smo zaista u sav respekt prema domaćinu pokušali da dođemo do pobede čvrstom defanzivom i iz kontri i pole kontri. I mislim da smo bili na dobrom putu i da je ključni trenutak bio promašaj Perice Ognjenovića kad je sam izašao na golmana kod 1-0. U drugom poluvremenu, posle toga izmenama, je Spartak došao do šansi, do inicijative, do pritiska na naš go ulaskom Janjuša i Torbice, a mi smo pak imali dve prinudne izmene povredom Živkovića i Cilinšeka. I onda, kažem, u tih posljednjih pet minuta, onda izjednačenje evrogolom domaćina, možda ovo je najpravedniji rezultat, mada i mi i domaćini verovatno žalimo za sva tri boda. Čestitam Jagodini na osvojenom bodu. Zaista se tu slažem sa kolegom da su imali više šansi. Očigledno mi imamo problema u organizaciji igre, i pogotovo kad smo domaćini i kada je 10-11 igrača ispred lopte, kako je to danas Jagodina radila. Organizovano su se branili, čekali su svoju priliku za prostor i za kontranapade, i ono čega smo se mi pribojavali, dosta u par navrata uspeli su i da dođu u gol šanse. Bili su, što se toga tiče, vrlo konkretni i opasni. Međutim,
Mislim da su naši momci pokazali da imaju karakter, da ovi dosadašnji rezultati nisu slučajni, da su se izdigli, tako da kažem, sa ivice provalije, došli do izjednačenja i zaista potpuno tačna ocena da je sam finiš utakmice mogao da donese pobedu kako nama, tako i ekipi Jagodine. Sve u svemu, mislim da je bila to jedna vrlo čvrsta, tvrda prvenstvena utakmica, svakome po bod, ide prvenstvo dalje, moramo da se spremamo za naredne iskušenja. Ostali rezultati 10. kola Jelen Super lige: Vojvodina Mladi Radnik 3-0, Borac OFKA Beograd 2-0, Javor Crvena zvezda 0-2, Čukarički Metalac 0-1, BSK Rad 0-0, Hajduk Smederevo 1-2 i Partizan Napredak 3-1. U sledećem 11. kolu ekipa Spartak Zlatibor Vode gostuje u Beogradu na Banjici ekipe Rada. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak osvojile su nove prvenstvene bodove. U Smederevu Jerine Spartak 2:3. Golove za ekipu Spartaka postigle su Mirela Tenkov, Monika Šišković i Anja Adamov. Igračice Spartaka sva tri gola postigle su u drugom poluvremenu. Gosti emisije Spartak su igračica Monika Šišković i trener Jovan Đuran. To je bilo izuzetno težak meč. Sam rezultat po sebi govori da je bilo dosta neizvesno. Ekipa Smederava je izuzetno agresivna, ne dozvoljava lepu igru, lepršavu, što nama nije ni odgovaralo, ali stisli smo zube i uspeli smo da osvojimo nova tri boda. Ti si nova u ekipi Spartaka od početka prvenstva, prethodne tri godine igrala si u Kruševcu. Da li može da se uporedi fudbalski klub Napredak sa Spartakom? Pa dosta postoje razlike između Napredka i Spartaka, ali mislim lepo sam se i uklopila i u Kruševcu i u Subotici, tako da. Sad u sredu igramo sa Laskom iz Lazarevca, to je izuzetno isto bit će težak meč, ali mislim opet da pred našim publikom i terenom, na domaćem terenu, mislimo da možemo da osvojimo nova tri boda. Isto sad u subotu igramo sa Vandinijem, bit će opet neizvesno dosta, ali idemo napred i nove pobjede sigurno. Što se tiče ove sezone, ženski fudbalski klub Spartak ima cilj taj gornji deo tabele. Realno, da li smatraš da ova ekipa to može da ostvari? Pa mislim da možemo da budemo u samom vrhu. Je sad prvo, drugo, treće mesto, vidjet ćemo još. Rezultat pre svega. Borbenost na nivou, ali greške koje se ponavljaju iz utakmice u utakmicu ćemo morati korigovati u narednim utakmicama. U sredu već igramo sa ekipom Laska, koja ima 7 kadetskih reprezentativki koje su sad ostvarile plasman u drugi krug za evropsko takmičenje. I bit će teška utakmica, ali oni su ekipa koja igra fudbal tako da će biti mnogo lakše nego u Smederu, što smo igrali protiv ekipe koja je bila borbena, žustra i nekad i grupa. Samo da kažemo, u koliko sati se igra utakmica u sredu? U sredu u 13 časova na gradskom stadionu. Što se tiče subote? A u subotu nam gostuje Vandini iz Zemuna, takođe utakmica počinje u 13 časova i ovim putem pozivam gledaoce da dođu na oba dve utakmice. Da vam je neko ponudio možda pre početka prvenstva trenutno stanje na tabeli, da li je to ono što ste vi očekivali pre početka šampionata? Pa da je ponudio neko, baš da delimo prvo mesto već nekoliko kola, to bi prihvatili odmah, ali računali smo da ćemo da budemo u vrhu sa pojačanjima koja smo doveli. Da li ove godine ženski fudbalski klub Spartak može da napravi lestvicu više u odnosu na prošlu sezonu? Pa to sigurno, pošto smo već napravili, pošto smo u samom vrhu, ali nadamo se, tu smo iz prikrajka da lovimo svaku grešku protivnika i da zaposednemo sami to prvo mesto. Da li ove godine možda i grad stao više uz ženski fudbal? Pa, jeste. Znači, možemo da kažemo da jeste i da smo sad priključili se familiji klubova iza koje stoji grad. I koliko to može da pomogne i da donese dobar rezultat? Pa, to se vidi iz priloženog. Tako da,
prošle godine smo se borili za opstanak, a sad se borimo za vrh tabele, tako da pomak je velik. Koliko znači biti u samom vrhu pored Mašinca iz Niša i Napretka iz Kruševca? Pa znači puno, koliko nama u klubu, tako i klubovima protiv kojih igramo, pošto smo ligu pomerili za jedan stepen višlje u odnosu na prošle godine kad su samo dva kluba se borila za to prvo mesto. Za dva dana igračice Spartaka ugostit će ekipu Laske iz Lazarevca, a u subotu 7. novembra gostuje ekipa Zemuna. Obe utakmice počinju u 13. časova. U drugom kolu Superlige za odbojkašice Poštar 0-64, Spartak 1-3, po setovima 14-25, 21-25, 30-28 i 23-25. Ekipa Saše Nedeljkovića pružila je dobru partiju i imala vodstvo od 2-0 u setovima. Devojke Spartaka mogle su da reše meč u 3 seta. U samoj završnici imale su vodstvo od 24-16. Igračice Poštara, pre svih Pantović i Ilić, osvajaju seriji poene i preokreću rezultat u svoju korist 30-28 i smanjile su prednost ekipe Spartaka na 2-1. Četvrti set prošao je u znaku igračica Spartaka koje su nastavile u istom ritmu i utakmicu rešile u svoju korist. Najefikasniji u ekipi Spartaka bile su Nikić, Helić i Bokan. Što se tiče drugog kola, ostvareni su sljedeći rezultati. Klek Jedinstvo 1-3, Tente Vizura 3-1 i Crvena zvezda Dinamo 3-0. U narednom trećem kolu odbojkašice Spartaka dočekuju Klek. U nastavku Prve srpske lige za košarkaše u Starim Banovcima Dunav Spartak 79-96. Po četvrtinama 15-16, 23-21, 24-25, dok su posljednju deonicu igrači Blagoja Ivića rešili u svoju korist rezultatom 34-17. Posle odigranih 5 kola, košarkaši Spartaka i Nove Pazove imaju maksimalan broj bodova. U narednom 6. kolu igrači Blagoja Ivića ugostit će Novu Pazovu. Rukometaši Spartaka nastavljaju pobjedničku seriju u Novom Sadu, Milicionar Spartak 22-26, poluvreme 14-14. U narodnom kolu igrači Spartak Vojputa ugostit će ekipu Hercegovine iz Sečnja, a pre toga, tačnije za dva dana, igrači Spartak Vojputa nastavljaju i kup takmičenje. Naredni protivnik je ekipa Sivca. Horgoš je bio domaćin 6. po redu završnog turnira u stonom tenisu u pojedinačnoj konkurenciji, gde se okupilo oko 30 takmičara iz Segedina, Martonoša, Kanjiže, Ade, Subotice i Horgoša. Na početku su takmičari bili raspodeljeni u 8 kvalifikacionih grupa po 4 takmičara, a kasnije se na glavne table igralo po kup sistemu. Krajnje rezultate 6. po redu turnira su Aleksandar Stančević, stonoteniski klub Spartak, Mark Rekecki, stonoteniski klub Horgoš, Viktor Juhas, stonoteniski klub Spartak i Tivadar Juhas, stonoteniski klub Spartak. Od 5. do 8. mesta Radenović Vidak, stonoteniski klub Spartak. Posle serije od 6 turnire i takmičarska komisija je podelila pehar za 3 najbolja u ovoj sezoni, a to su Aleksandar Stančević, stonoteniski klub Spartak, Karol Siđi, stonoteniski klub Segedin i Ištvan Adam, stonoteniski klub Kanjiža. U narednih nekoliko minuta večerašnjeg druženja govorimo o borilačkim veštinama. Rvači Spartaka poraženi su u Beogradu od ekipe Partizana rezultatom 4-3 i tako prepustili prvo mesto ekipi iz Beograda. Prvu borbu do 55 kg dobio je iskusni futo za Spartak, da bi se Bugarin Ivo Angelov revanširao i pobedio Denisa Bičkija u kategoriji do 60 kg. Mečevi u kategorijama do 60, 66 i 74 kg pripale su favoritima. Slavili su Angelov, Davor Štefanek i Aleksandar Maksimović. U kategoriji do 84 kg sastali su se Goran Bulatović i Balaž Lehel. To je ujedno bila repriza ovogodišnjeg finala na prvenstvu Srbije. I opet je uspešniji bio takmičar Partizana.
Nikola Knežević izgubio je od Bosnića u kategoriji do 96 kg, tako da se čekao meč u najtežoj kategoriji do 120 kg, koje je odlučivalo o pobedniku meča. Rvači Spartaka se trenutno nalaze na drugom mestu sa osvojenih 10 bodova. Ostali rezultate četvrtog kola su Potisje Crvena zvezda 6-1, Senta Radnički Beograd 5-2 i Prolete Radnički Kragujevac 5-2. Najmlađi rvači Spartaka su učestvovali na Kupu Subotice 2009 u organizaciji Rvačkog kluba Spartak. U hali sportova je učestvovalo 127 takmičara iz tri zemlje, Mađarske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Ekipno naši su prvi sa 179 bodova ispred Potisja sa 73 i Sente sa 65 bodova. Zlatne medalje su osvojili Stefan Gvozdenović, Leoncio Gelanji, Norbert Čikoš, Petar Lipajić, Luka Buljevčić, Daniel Jovanić, Daniel Mesaroš, Ervin Penov, Alen Feher, Jožef Tuškej, dok su srebrne medalje osvojili Tamas Čizmadi, Aron Feher, Marcel Pap, Aron Muči, Robert Dudaš, Lehel Kuntić, Adrian Horvat, Arnold Erdelji, Ervin Penjov i Arnold Husar. Bronzana odličija su osvojili Dušan Lacković, Atila Pinter, Krištof Tot, Akoš Pinter, Adam Torma, Balaš Čoma, Marcel Firstner, Nino Berc, Marton Tot, David Ritec, Samir Tahiri, Mile Jovanović, Aleksandar Jovanović, Emil Janković i Saboš Horvat. Dana 31. oktobra 2009. godine u Novom Bečeju održano je pojedinačno i ekipno prvenstvo Srbije u dizanju tegova za mlađe juniore, takmičare do 17 godina. Na ovom takmičanju boje kluba dizača tegova Spartaka iz Subotice branili su sledeći takmičari: Kajdočić Ivadar, Rožnik Ervin, Polaček Mario, Polaček Sanel i Kajdočić Tamaš. Takmičari Spartaka na ovom takmičenju postigli su izuzetan uspeh. Naime, titulama prvaka države u pojedinačnoj konkurenciji za 2009. godinu okitili su se Kajdočić Ivadar u kategoriji 105 kg, Rožnik Ervin u kategoriji do 85 kg i Polaček Mario u kategoriji do 69 kg, dok se titulom vicešampiona u kategoriji do 85 kg okitio Polaček Sanel. Takmičari kluba dizača tegova Spartak ostvarili su sledeće rezultate: Kajdočić Ivadar prvo mesto, Rožnik Ervin prvo mesto, Polaček Mario prvo mesto, Polaček Sanel drugo mesto, Kajdočić Tamaš peto mesto. U ekipnoj konkurenciji ekipa Spartaka i Subotice, za koju su nastupali Kajdočić Ivadar, Rožnik Ervin, Polaček Mario i Polaček Sanel, je u konkurenciji od 11 klubova i 48 takmičara zauzela drugo mesto sa ukupno osvojenih 945 poena. Naredno takmičenje koje očekuje takmičare Spartaka i Subotice je finale ekipnog prvenstva Republike Srbije za seniore, koje će se održati 8. novembra 2009. godine u Subotici sa početkom u 12 časova, na kojem će takmičari Spartaka i Subotice braniti titulu državnog prvaka osvojenu 2008. godine i pokušati da osvoje 11. titulu državnog prvaka. Sportski klubovi u Subotici u posljednjih nekoliko godina su u problemima. Jedini sportski objekat Hala sportova, osim za treninge i utakmice, služi i za sajmove, koncerte, bez obzira što je to jedino mesto u Subotici gde sportisti mogu da treniraju i igraju utakmice. Ono što je evidentno da to problem nije od juče, to je problem koji traje već drugi niz godina, međutim ono što je evidentno da se zadnje godine počelo baš mnogo da se priča o tom problemu. Možda je zato za nijansu malo postao veći problem. Sigurno nama sportistima, odnosno timovima koji treniraju u hali sportova, taj period kad je hala zauzeta, kad nismo u mogućnosti da vršimo trenažni proces u svom objektu, kao što bi se reklo u svojim terminima, predstavlja jedan izuzetno veliki problem. Kakav je to problem, to samo mi znamo, mi treneri, igrači i klubovi koji su jednostavno stanovnici te same hale sportova svaki dan. Moramo da približim problem nama kad je hala zauzeta, mi jednostavno moramo da trenažni proces provedemo u nekoj od osnovnih škola i srednjih škola. Samim tim je u jednom ritmu gde se trenira dva puta dnevno, znači trenažni proces prepodne traje dva sata, a uveče dva i po sata. Vi kad se preselite na osnovnu školu imate problem da se prepodne, naravno u toj školi vrši nastava,
Znači jednostavno ne možete da vršite trenerski proces, ostajete na nekom terminu koji možda sat i po maksimalno dva večernji termin, jednostavno dok vi osposobite svoj tim, napravite znači period zagrevanja, dok namislite mrežu, dok sve to sve ne krene u nekom svom toku, vama možda kvalitet, ako imate sat i po termina, možda za neki kvalitetan rad ostaje sat vremena. Ako je to termin od dva sata, to je možda sat i 20, sat i po kvalitetnog rada. Jednostavno, tim izgubi svoj ritam, znači to ne traje dan, dva, to traje, imali smo slučaj u septembru gde smo pogotovo dve nedelje morali da budemo odsutni iz hale sportova, to se u periodu kad je možda najosjetljiviji trenažni ciklus bio u samom pripremnom periodu, sigurno se to odrazilo na tim, međutim jednostavno, kažem, mi protiv toga te problematike ne možemo. Ja s ovim ne okrivljam normalno nikog, to je možda problem samog grada Subotice, jer treba se zna da gradu nedostaju kvalitetni sportski objekti koji već unazad godinama se nisu sagradili. Ne govorim da su sala, tipa sala za osnovne škole ili tipa sala za srednje škole. Ovom gradu, ovom sportu su potrebni ozbiljni objekti. Znači samo za sportiste gde su adekvatni uslovi, dimenzije terena, za odbojkaške uslove, dimenzije terena, za košarkaške uslove, dimenzije terena, za rukometaške uslove, tako da, opet kažem, to je jedna problematika koja je sigurno vredi posvetiti pažnju, ali jednostavno mi sportisti nismo u mogućnosti bilo šta da ni da sprečimo, ni da bilo kakav doprinos damo da se umanji ta problematika. U javnom preduzeću Stadion tvrde da su svesni problema, ali da je hala sportova jedini objekat gde Subotičani mogu da prisustvuju i drugim manifestacijama osim sportskih. Odlukom Skupštine grada objekti preduzeća, javnog preduzeća Stadion su dati sportistima na korišćenje i normalno sportisti kao sportisti žele da to iskoriste maksimalno. Pre svega ne samo kao za njihov taj trening i trenažni deo i proces, nego i vikendima za odvijanje svojih takmičenja i toga. Tako da obično često jeste taj problem što sportiste često moramo vikendom da zamolimo da pomere termin ili da izađu. Organizacije i ostalih manifestacija, jasno je, građani Subotice zaslužili su i da ne samo da i neke ostale manifestacije označaja i za grad i za druge određene strukture budu zastupljene u hali sportova, međutim stvarno izuzetno teško, ali imaju svi razumevanje i nekako još uvek uspevamo da se snalazimo i nekako da izađemo u susret svima, međutim moram da kažem da će to rešenje ipak jednog dana mora da se rešava na jednom višem nivou. Subotici fali normalno još sportskog prostora. Pa trenutno u hali sportova je 11 sportskih klubova pod imenom Spartak i pored toga svakako je tu još i građevinski fakultet i ekonomska škola i sve stvar raspoloživa, bukvalno termine dajemo u svrhu korišćenja. Hala je praktično zauzeta od 7 ujutru do 23 uveče. Subotica ima veliki broj sportskih klubova. Javno preduzeće Stadion u narednom periodu će morati doneti odluku da svi oni koji žele da organizuju koncerte i razne sajemske priredbe ne mogu više besplatno da koriste halu sportova. Naravno da nije dovoljna, mi imamo veliki broj sportskih klubova. Ja koristim ovu priliku naravno da se zahvalim pre svega rukovodstvu svih osnovnih i srednjih škola što izlaze u susret sportskim klubovima u gradu. Ono što će javno preduzeće Stadion svakako da uradi u nekom narednom periodu, to jeste da se donese odluku da halu sportova, tu pre svega mislim na one koji žele da organizuju koncerte i razne druge sajamske priredbe, ne mogu više besplatno da koriste, već će morati kao i u drugim gradovima da plaćaju određenu nadoknadu i verujem da će onda možda kada su u pitanju te neke sajamske manifestacije biti neka manja zainteresovanost. Ono što mene raduje jeste da postoji dobra organizovanost, dobra solidarnost između klubova, da se napravio dobar raspored i da zaista tu jednu halu koju imamo koristimo maksimalno. Verujem da će upravo ta dobra organizovanost dovesti do toga da ćemo ove godine uspeti da naše košarkaše vratimo u prvoligaški rang takmičenja, naše rukometaše, naše odbojkaše, znači upravo one koji koriste tu halu. Bilo bi ovo sve što vam je sportska redakcija JUK televizije pripremila za večeras. Ostanite i dalje uz naš program.